Prelazak na klimatski neutralno društvo je i ogroman izazov i prilika za izgradnju bolje budućnosti za sve. Evropska unija ima za cilj da bude klimatski neutralna i ekonomija s nultom neto emisijom gasova s efektom staklene bašte do 2050. godine. Ovaj cilj je u središtu Evropskog zelenog dogovora. Crna Gora i Evropska unija dijele odgovornost za zajedničku budućnost. Za zdraviju i zeleniju budućnost. Pokrenimo čistu energiju.